Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se sinoć u finale Kupa Srbije nakon pobede u revanš utakmici polufinala nad ekipom Železničara iz Lajkovca sa 3-1 po setovima 25-13, 25-23, 23-25 i 25-21. Već nakon osvojenog prvog seta izabranice Jove Cakovića su obezbedile plasman u finale. Čestitala bi moje ekipi, preponosna sam na njih. Drago mi je što smo danas ušli onako motivisano, jako disciplinovano, da nije bilo straha i eto, presusla sam rezultatom. Apsolutnu dominaciju domaćina viđenu u prvom setu, gostujuće odbojkašice Železničara pokušale su da prekinu u drugom setu. Lajkovčanke su svoj maksimum ipak dale u trećem periodu, ne dozvoljavajući Pazovčankama da zabeleže maksimalnu pobedu. Četvrti set Jedinstvo je rešilo u svoju korist. Drago mi je da smo utakmicu pobedili i da odemo upravo na odmor, već danas idemo na odmor do 2. januara, zadovoljni. Ne ide nekako kada izgubite da vam bude prijatno večer. Da vam odemo zadovoljni i da se pripremamo već od 2. januara za ono što nas čeka u januaru mesecu. Publika u hali Jedinstvo srčano je navijala za devojke u plavom, a svoju šansu sinoć su dobile i odbojkašice koje su manje igrale tokom ove sezone. Ovim trijumfom Jedinstvo je zaokružilo savršen prvi deo sezone, bez poraza u svim takmičenjima. Šta reći posle prvog seta koji je bio za nas u ovoj utakmici presudan? To je bila rapsodija u plavom. Devojke su tako odigrale da je to bilo na nivou maksimalnih njihovih mogućnosti. Ja im ovim putem čestitam i njima i stručnom štabu i mislim da u tom prvom setu u stvari bilo oličenje kako Jedinstvo igra i kako može da igra. Drugi finalista Kupa Srbije biće poznat posle druge utakmice polufinala između odbojkašica UBA i Partizana koja je na programu 15. januara, a Jedinstvo i u narednoj godini očekuje borba na nekoliko frontova. Prvenstvo, Kup Srbije i Evropski Challenge Kup.